الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da se šerijatski obaveznik ne može približiti svome gospodaru ničim boljim, ničim vrijednijim od onih propisa koje je uzvišeni Allah stavio svojim robovima kao obligatnu dužnost. A to su namaz, post, zekat i hadž. A prije toga svakako je li šehadet en la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah. Pa se čovjek približava svome gospodaru farzovima i nakon toga mu se nastavlja približavati činjenjem nafila, kako je došlo u hadisi kudsi. Pa je dužnost šerijatskog obaveznika da vodi računa o ovim, znači, temeljnim propisima u dini islamu i da ih ne ostavlja i da se, znači, da vodi računa da ih obavlja u njihovim propisanim vremenima i na propisani način. Znači, na najpotpuniji način kako je u mogućnosti. Jedan od temeljnih, elementarnih dijelova islama jeste hadž. Obavljanje, kako mi kažemo, obično pete islamske dužnosti, bez koje čovjek ne može upotpuniti svoju vjeru. Vjera čovjeka ostaje vidno krnjava dok ne upotpuni svoju vjeru obavljanjem hadža, ukoliko je u mogućnosti i ukoliko ulazi je li u propis oni koji su obavezani ovom islamskom dužnošću. Uzvišeni Allah azza wa dželle spominje u svojoj časovoj knjizi hadž i naređuje nam obavljanje hadža u Kur'anu. I to je dovoljno kao odlika da nemamo nijedan drugi dokaz koji ukazuje na vrijednost ovog ibadeta. Dovoljno bi bilo to što ga je uzvišeni Allah spomenuo u svojoj časnoj knjizi. Kao klanje kurbana. Nemamo posebno vjerodostojnih hadisa o vrijednostima klanja kurbana. Da čovjeku pripada određena nagrada ako prinese žrtvu. Ima skupina hadisa, međutim nisu vjerodostojni. Ali to ne umanjuje vrijednost kurbana kod uzvišenog Allaha za ovdje. Dovoljno je to što nam je u Kur'anu naredio klanje kurbana. Tako isto po pitanju hadža. Samo što u vezi s hadžem imamo brojne hadise koji govore o vrijednosti ovoga ibadeta i spomenut ćemo neke od tih hadisa. Zabilježili su Buhari i Muslim u svojim hadijskim zbirkama od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao ili je upitan koji je to koje je najbolje djelo. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vjerovanje u Allaha i u poslanika sallallahu alejhi ve selleme, borba na Allahovom putu, potom je rekao hadž koji je primljen kod Allaha. Znači da hadž bude mebrur, koga uzvišeni Allah prima i za koga on nagrađuje svoje čestite robove. Pa je ovdje poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve selleme uvrstio hadž među tri najbolja djela. I zabilježili su također Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko obavi hadž i ne bude tokom obreda spolno općio i ne bude neke druge prijestupe činio, vratit će se svojoj kući kao na dan kada ga je majka rodila. Znači čist od grijeha. Novorođenče kada se rodi nema nijednog grijeha. E tako će se čovjek vratiti. Bez jednog jedinog grijeha. To je nagrada za ovaj veliki ibadet. I zabilježili su također Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao umra do umre iskupljuje ono što je između njih.
a kod Allaha za ispravno i uvaženo obavljen hadž, znači da ga uzvišeni Allah primi, nema druge nagrade do džennet. Period između dvije umre, on čisti čovjeka od grijeha, od malih grijeha, po većini islamskih učenjaka, koji su počinjeni između dvije umre. A za uvažen hadž kod uzvišenog Allaha, primljen hadž, nema druge nagrade do dženneta. Nema druge nagrade do dženneta. I zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Abdullah ibn Amra ibn Lasa, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, zar ne znaš, kaže, da hadis, znači Amr ibn Lasa, on je, desio mu se jedan događaj s poslanikom, sal sam me, kada je davao prisegu, pa je rekao poslanik, sal sam me, Amru ibn Lasu, radijallahu anhu, kaže, zar ne znaš, kaže, da islam briše ono što je prije islama i da hidžra briše ono što je prije hidžre i da hadž briše ono što je prije hadža. Islam, znači kada čovjek primi islam, sve što je bilo prije islama, to mu je oprošteno primanjem islama. Grijesi koje je činio prema svome gospodaru, to mu je oprošteno. Isto tako kada čovjek učini hidžru i isto tako kada čovjek učini hadž, kaže, zar ne znaš da hadž, o Amr, kaže, zar ne znaš da hadž briše ono što je bilo prije, ono što je bilo prije hadža. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Tabarani od Hasan ibn Alija radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu rekao jednom čovjeku koji mu se požalio, rekao je, kaže, Allahu poslanice, kaže mu taj čovjek, kaže, ja sam slabić, ja sam plašljiv, ja sam, kao da traži neko djelo koje će činiti. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve kaže, idi, kaže, u džihadu kome nema borbe. Kaže, hadž, idi na hadž. Idi na hadž, to je najbolje djelo koje ti možeš učiniti, al tako, nakon namaza. I drugi dužnosti koje imaš jeste da obaviš, znači da obaviš hadž. I došlo je kod imama Tirmizije od Ibn Mesuda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, obavljajte hadž i umru u kontinuitetu, uzastopno. Obavljajte stalno ove ibadete, jer, kaže, oni brišu siromaštvo i grijehe, kao što kovački mijeh odstranjuje primjese u srebru i zlatu i u željezu. Kovački mijeh očisti i željezo i zlato i srebro. E tako, hadž čisti čovjeka, znači, od grijeha i odstranjuje isto vrijeme siromaštvo. Naravno, ovo kada bi se mjerilo hadise ovakve prirode, razumije će samo vjernička duša, koja zna i svata da ima nešto što se zove bereket, beričet u čovjekovom imetku. Kako mi može odstraniti hadž siromaštvo, a ja za hadž trebam platiti, ne znam, 5, 6, 7 hiljada eura ili manje ili više od toga potrošiti na tom putovanju, kako mi može umanjiti siromaštvo? To mi može samo povećati siromaštvo. To je ta matematika gdje ima ulaz-izlaz. Ta matematika ne vrijedi uvijek. Kod muslimana ima nešto što se zove bereket. Pa kada čovjek, kako došlo u hadisu, neće biti umanjen imetak zbog sedake. Kako neće biti umanjen? Ja imam 1000 i dam 200 dinara sedake. Kako mi neće biti umanjen imetak? To je nešto što se zove bereket, blagoslov u tom imetku. Pa uzvišeni Allah povećava taj blagoslov. Tako isto i sa obavljanjem hadža. Kako došlo je u hadisu poslanika, osim koga je zabilježio imam Tirmizi, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed ibn Mađe od Ebu Horejre, da je poslanik, osim me rekao, kaže, džihad starih, nemoćnih i žena je hadži umra. Oni nisu u mogućnosti da idu u bilo kakve vojne, da izlaze i tako dalje. Njihova borba, znači, na Allahovom putu jeste, znači, da obave hadž i da obave umru, kao što je to, znači, vezano isto i za žene, i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao, jel, Ajši na tu činjenicu i ostalim, jeli, ženama od ashaba, kako došlo kod Buhari u Sahihu, kod imama Ibn Mađe i u drugim hadijskim zbirkama.
Isto tako, od vrijednosti hađa jeste to da su hađije, oni su Allahovi izaslanici. Došlo je u hadisu Džabira, koga je zabilježio imam el-Bezzar u svome musnedu, da je poslanik, sal sam rekao, oni koji obavljaju hađi i umru, kaže, oni su Allahova delegacija. Allah ih je pozvao, pa su mu se odazvali. Pa su tražili od uzvišenog Allaha, pa im je udovoljio, pa im se odazvao. Uzvišeni Allah ih poziva k sebi. Naređuje im da obave hađ, pa su došli. Naravno da će uzvišeni Allah jeli primiti od takvih robova ono što budu tražili od njega uzvišenog. I došlo je u hadisu Ebu Hurejre, koga bilježi imam Ebu Jala u svome musnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko izađe, ko krene na hadž pa umre na tom putu, kaže, piše mu se nagrada hadža do sudnjega dana. Ko izađe da obavi umru pa umre na tom putu, piše mu se nagrada na umre do sudnjeg dana. Ko iziđe na Allahovom putu pa umre tom prilikom, piše mu se nagrada izlaska na Allahovom putu do sudnjega dana. Možete zamisliti kakva je nagrada čovjek nekada u našem vremenu ili prije toga u ranijim stoljećima Islama izišao na hadž i umre. Krenuo na hadž i umre, kao što je bio veliki islamski učenjak Jahja ibn Ma'in. Krenuo na hadž, došao u Medinu i umro u Medinu. Kaže poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koga bilježi imam Ebu Jala od Ebu Hurajre, takvom se čovjeku piše nagrada hađa do sudnjega dana. Pogledajte milosti uzvišenog Allaha za uđen. Kako nagrađuje svoje robove zbog toga što su imali iskren nijet i krenuli da obave jednu islamsku dužnost radi uzvišenog stvoritelja Azze vođel. Naravno, hadisi koji govore o odlikama hađa, o vrijednostima hađa, su brojni. Mi smo spomenuli samo neke od tih hadisa koji ukazuju na veličinu, na veličanstvenost ovog ibadeta. Sada ćemo nešto kratko kazati o propisu hađa. Kada kažemo propis hađa, želimo time, jeli, da li se radi o obligatnoj dužnosti ili je to stepen ispod farza, znači stroge obaveze kojom su obavezani muslimani. Uzvišeni Allah kaže وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. I ljudi su Allaha radi dužni hađ obavljati ukoliko imaju mogućnosti do Kabe doći. Ovim ajetom koji se nalazi u suri Alu Imran je propisan hadž. Tako smatra većina islamskih učenjaka, a neki navode čak konsensus pravnika da je ovim ajetom propisana obaveza hadža. Walillahi 'alan nas. Ljudi su dužni radi Allaha hadž obavljati. Pa je uzvišeni Allah ovim, znači ajetom, propisao obavljanje hađa. Pa je hađ stroga dužnost bez razilaženja među islamskim učenjacima. Oko toga nema spora. Da je to farz, obligatna dužnost i da se mora, znači, izvršiti. Naravno, u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, imamo također skupinu hadisa koji ukazuju, znači, na obavezu hađa. Imamo hadis, poznati hadis Abdullah ibn Omara, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže buni al-islamu ala hams. Islam se gradi na petero. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo šehadet, la ilaha illa Muhammedur Rasulullah, namaz, post, zekijat i hađ. I taj hadis bilježe Buhari i Muslim u svojim hadiskim zbirkama. I došlo je u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježi ima Muslim, svome sahihu, da je
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kaže, o ljudi, Allah vam je propisao hadž, pa obavljajte hadž. Poslanik sallallahu potvrđuje ono što je došlo u časnoj knjizi. Pa je jedan od prisutnih ustao i rekao, kaže, Allahu poslaniče, efe kulli amin ja Rasulallah, kaže, je li svake godine Allahu poslaniče trebamo obavljati hadž? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušutao. Nakon što je ovaj ashab ponovio svoje pitanje tri puta, efi kulli amin ja Rasulallah, svake godine Allahu poslaniče, svake godine početkom Zulhidžeta mi trebamo biti već u Mekki i ovaj spremni za hadžske obrede, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, leo kultu nam, leo džebet, ole me statatu. Kaže, da sam rekao da. Da je poslanik rekao samo tri harfa. Nun, ajn, mim. Nam. Jest, da. Morate. Kaže, vi biste bili dužni da to, a ne biste mogli. Ne biste mogli svake godine ići. A opterećenje bi bilo ljudima koji žive čak u Medini. Kako onda onima koji su negdje daleko. Ali je poslanik sa svoje milosti, znači je poslan kao milost. I takvi su propisi din islama. Svi propisi din islama su puka i sušta milost ljudima. Oma dje'ale alejkum fi dini min haraj. I on vam u vjeri ništa teško propisao nije. Yuridu Allahu bikumul yusr, wala yuridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša, a ne želi da vam poteškoće, da vam poteškoće stvara. Pa su svi propisi jednostavni, lahki za, znači za praktikovanje, a ako čovjek dođe u situaciju da mu određeni propis predstavlja poteškoću, ima olakšica, kao što ćemo ovaj spomenuti tokom naših predavanja. Dakle, hadž je stroga obaveza i dužnost ga je obaviti jedan put u godini, u jedan put u životu, jeli, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jedan put u životu je dužnost, znači obaviti hadž, jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah vam je propisao hadž, pa obavite hadž. Znači, kada obavim jedan put hadž, ja sam skinuo obavezu. I nemam potrebe nakon toga više pitati da li svake godine. Međutim, ashabi su bili brižni po pitanju propisa. Željeli su da znaju šta im je dužnost, da ne bi slučajno ostala neka od tih dužnosti da nije ispunjena. Pa islamski učenjaci se ne razilaze da je hadž elementarni dio islama i da ga je dužnost obaviti jedan put u životu. Naravno, može biti dužnost obaviti i više puta. I ta mogućnost postoji. Da je čovjek dužnost da obavi hadž tri puta, pet puta, deset puta. A to je ako se zavjetuje na obavljanje hadža. Zavjet Allahu dao, zavjet u osnovi nije nešto pohvalno da čovjek tako zavjetuje se. Ako bude to i to, ja ću tako i tako. Ako mi ozdravi dijete, ja ću obaviti hadž. I dijete ozdravi, gotovo dužan je da obavi hadž. To je hadž zavjeta i mora ga obaviti. Ali ne zato što mu ga je uzvišeni Allah propisao, nego zato što je samog sebe time obavezao. Uzvišeni Allah to nije tražio od njega. Pa je samog sebe obavezao nečim čime ga din islam nije obavezao. Ako smijemo kazati, samom sebi je na neki način otežao, ti možeš obaviti hadž bez zavjeta. Nakon toga, pa ako vidiš da si u stanju da obaviš, obavi. A ako nisi, ne moraš, svakako nisi dužan, ali nemoj se zavjetovati. Međutim, ako se čovjek zavjetuje da će obaviti hadž, onda je dužan da obavi. Ali što se tiče šerijatskih propisa, znači ovaj čovjek je dužan jedan put da obavi hadž u svome životu. Naravno, hadž kao ibadet je bio poznat od vremena Ibrahima alejhiselam. Uzvišeni Allah kaže: "Wa'adhin fin-nasi bil-hajj ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq." Kaže uzvišeni Allah: "I oglasi ljudima hadž, dolaziće ti pješice i na svakoj devi iznurenoj i dolazit će ti iz mjesta dalekih." Tvoje je da oglasiš. Ibrahim a.s. oglasi hadž, a uzvišeni Allah će dati da to dođe do ljudi. Ti oglasi ljudima hadž i oni će ti dolaziti. I dolazili su od davnih vremena i prije islama i
dolazit će u vrijeme islama, dok uzvišeni Allah bude htio, znači dolazit će da posjećuju, jeli, da posjećuju Kabu. Islamski učenjaci imaju različita mišljenja kada je u pitanju vrijeme propisivanja hadža. Kada je propisan hadž u islamu? Razilaze se na više mišljenja. Jedni kažu da je to bilo 5. hidžreske godine, drugi kažu 6., treći 7., četvrti 8., peti 9., šesti kažu da je to bilo 10. hidžreske godine. I 5. i 6. mišljenje bi bili najbliži. Znači da je to bilo ili 9. ili 10. hidžreske godine. Znači da je to bilo pred smrt poslanika sa osrme godinu, nešto više od toga ili manje od toga. Znači, 9. ili 10. hidžetska godina. Pa je, znači, propisivanje hadža bilo relativno kasno. Bilo relativno kasno u odnosu na druge ili na druge ibadete. Walillahi ala nasi hidžul bejt. I ljudi su radi Allaha dužni da hadž obave. I kaže uzvišeni Allah u suri Al-Bekara, kaže وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ I upotpunite hađ i umru radi Allaha. Ovdje se naređuje upotpunjenje. Upotpunjenje. A u prvom ajetu, koga smo citirali, mislimo na ajet Ali Imran, u njemu se naređuje obavljanje hađa. Naređuje se obavljanje hađa. Upotpunite hađ i umru radi Allaha. Kada je čovjek dužan obaviti hadž? Da li je čovjek dužan obaviti hadž neposredno po upotpunjenju uvjeta obaveznosti hadža? Ili je hadž jednostavno jedna životna obaveza i da čovjek ima pravo da odgodi hadž koliko želi i da ga obavi kada želi? Može ga obaviti u 18., može u 25., a može u 60. godine života, kad god da obavi, nije problematično i nije sporno, izvršio svoju obavezu. U vezi s tim, islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Jedni kažu hadž treba obaviti neposredno po ispunjenju uvjeta obaveznosti hadža. Znači, dok osoba postane hadžski obaveznik, dužnost mu je da ide na hadž. I ne smije odgađati ništa. Nema odgađanja, nema kašnjenja s hadžem i tako dalje. To je mišljenje mama Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, po jednoj verziji koja se prenosi od njega, Ebu Jusufa, kad je učenika mama Ebu Hanife, također mišljenje mama Ahmeda i neki drugi učenjaka koji kažu dužan je čovjek odmah da obavi hadž. I u tom kontekstu ima hadis poslanika sa osrame od Ibnu Abasa, o kome je poslanik sa osrame kaže, ko bude htio obaviti hađ, neka požuri. Ko bude htio obaviti hađ, neka požuri. I taj hadis bilježi imam Ahmed i bilježi ga imam Ebu Davud u svojim sunenima sa dobrim lancem prenosilaca. Imamo također jednu izjavu Omera, radijallahu ta'ala anhu, koju je zabilježio imam Ibn Ebi Šejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, u koji stoji da je Omer rekao, ko bude imao mogućnost da obavi hadž, a ne obavi ga, svejedno mu je da li umro kao jevrej ili kao kršćanin. Izjava koju jako mnogo koriste ovi učenjaci koji kažu mora se odmah hadž obavljati. Nije dozvoljeno poigravati se sa hadžom. Ova se izjava naravno prenosi kao riječ poslanika sa osaleme, kao hadis koji je merfu, koga je rekao, izjava koju je kazao Resulullah sa osaleme. Međutim, to nije ispravno. Kao riječ poslanika sa osaleme nije potvrđeno, ali je potvrđeno s to riječi Omera radijallahu ta'ala anhu. I prenosi se od Saida ibn Džubeira da je govorio, kaže, kada bih imao bogatog komšiju koji je mogao obaviti hadž, a kaže, nije obavio hadž, kaže, ja mu ne bih klanjao dženazu. Ne mora značiti da je Sejid ibn Džubejr toga čovjeka smatrao nemuslimanom, jeli? Međutim, ne bih htio protestno da mu obavim
da ukažemo na grijeh koji je počinio zbog toga što nije otišao na hadž. Jer mnogo ljudi, jel tako, kada dođe pitanje hadža, namaz može, post može, pa i zekijat se plati ako imamo. Međutim, kada dođe pitanje hadža da čovjek od jedan put treba da plati veliku svotu para i tako dalje, mnogi ili neki ljudi tu onda kalkulišu. Zbog slabosti svoga imana, kalkulišu da li na hadž ići ili uložiti pare u nekakav biznis ili ih ostaviti svojim nasljednicima i tako dalje. Što je naravno neispravno. Ništa nije čovjeku preče od njega samoga. A najpreče što može biti u njegovom životu jeste da izvrši svoje obaveze prema uzvišenom gospodaru. Jer uzvišeni Allah nam je dao taj imetak. On je vlasnik, on nam je dao taj imetak kao dar. Da vidi da li ćemo mu tim imetkom biti pokorni ili nepokorni. Došlo je u hadisi kudsi koji bilježi imam Taberani da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je uzvišeni Allah, kaže, nisam spustio imetak ljudima ni zbog čega nego da mi namaz uspostavili. Znači, blagodat imetka koju nam je uzvišeni Allah dao, ta blagodat tiče se uspostavljanja namaza. Znači, sve što smo dobili nećemo sa sobom u kabur ponijeti. To će nekome ostati nakon nas. To će neko dijeliti nakon nas, neko će se zbog toga svađati, ljutiti, tako dalje, ništa sa sobom ponijeti. Niti će nam taj imetak, ne možemo ga sa sobom ponijeti pa da nam koristi na sudnjem danu. Znači, uzvišeni Allah nam je dao imetak da bismo mu bili tim imetkom pokorni. I mi nakon toga imamo mogućnost i onda kalkulišemo, kažemo, hadž nekada kasnije ili ne daj Bože da kažemo nikada. Jeli? To je problematično. To je problematično. Pa je, znači, mišljenje jednog dijela učenjaka da čovjek da je dužan obaviti hadž neposredno po ispunjenju uvjeta obaveznosti hadža o kojima ćemo posebno govoriti. Druga skupina učenjaka, na čelu sa imamom Šafijom, Uzajijom i drugim pravnicima, kažu čovjeku je dužnost da obavi hadž u životu. To mu je životna obaveza. Kad god da obavi hadž, nije problematično. Pa ima pravo, znači, da odgodi, ima oni pare i zdravlje, sve je kod njega u redu što se tiče toga. Međutim, kaže, neću sad obavljati hadž, imam 25 godina, obavit ću hadž sa 30 godina, s 35 godina, iću za 5, za 10 godina hadž i tako dalje. Ovi učenjaci kažu, nije učinio prijestup. Jer kažu, poslanik je obavio hadž tek 10. hidžreske godine. To bi se moglo tako dokazati, tako kažemo da je hadž propisan, ne znam, 5. 6. 7. Jel? A da kažemo da je hadž propisan 9. ili eventualno 10. hidžreske godine, onda je već to dokazivanje upitno. U svakom slučaju, ovdje je pitanje fikske prirode oko koga su se razišli naši velikani. Preče i bolje i ispravnije jeste čovjeku da požuri s obavljanjem hadža. Čovjek ne zna kada mu je uzvišeni Allah zapisao eđel i kada će se vratiti svome gospodaru. Pa ako je već uzvišen Allah čovjeku podario imetak, zdravlje, ima priliku da ode na hadž, ne treba se tom prilikom poigravati. Ne treba da živi u nadama, moći će se i kasnije, nije problematično, put je uvijek otvoren. Postoji mogućnost, znači, da čovjek nakon toga ne bude više mogao iz ovoga ili onoga razloga da obavi hadž. Pa je čovjeku dužnost da priprema sebi teren, kako mi kažemo, i da pokušava iznaći, znači, mogućnosti načina da ode što prije i da obavi, znači, ovu islamsku dužnost. Naravno, imamo uvjete obaveznosti hadža i mi smo nešto spomenuli, indirektno smo spomenuli, znači, ove uvjete, ili smo spomenuli, znači, da postoje, znači, uvjeti koji čovjeka obavezuju na hadž. Imamo skupinu tih uvjeta. Prvi uvjet obaveznosti hadža jeste da se radi o muslimanu, da je čovjek musliman. Jer uzvišeni Allah neće primiti dijela od nemuslimana. Neće ih primiti na ahiretu, primit će ih na dunjalu. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ
feđalnohu heba'en mensura. I mi smo, kaže uzvišeni Allah, pristupili dijelima njihovim koja su činili i mi smo ih u prah i u pepeo pretvorili. Uzvišeni Allah na sudnjem danu neće primiti dijelo osim od monoteiste, osim od muslimana. Nemusliman za sve što čini od dobrih dijela radi Allaha, radi Allaha nahranio siromaha, pomogao mazluma kome je učinjena nepravda, izgradio nekakav objekat koga će ljudi koristiti, bilo što od dobrih dijela sadaku podijelio, bilo što od dobrih dijela uradio, radi Allaha ima nagradu ovdje na ovome svijetu za to učinjeno djelo. Ima zdravlje, ima imetak, ima potomstvo, uživa i ovdje iskoristi taj svoj bonus. Na ahiretu nema nagrade. I kogod kaže da nemusliman koji učini dobro djelo na ovom svijetu može biti nagrađen na ahiretu, za njega pogriješio je. Ne, on je nagrađen na dunjaluku. Za razliku od monoteiste, od mu'mina, od muslimana, koji biva nagrađen i na ovom i na onom svijetu. Tu je razlika. Pa imaju nagradu jedan i drugi, međutim, nagrade dvije se, razlika je drastična među njima. Ibn Abbas prenosi da je poslanik Salosaleme rekao, kaže, svaki pustinja koji obavi hadž, a potom učini hidžru, dužan je ponoviti svoj hadž. Ovaj hadis bilježi imam el-Bejheqi u svojim sunanima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Svaki pustinja koji obavi hadž, potom učini hidžru, misli se potom primi islam. On je kao pustinja koji obavio hadž, na način kako su to ljudi obavljali prije islama, i nakon toga obavio hidžu, primio islam, misli se ovdje na islam. A kaže poslanik s.a.v. dužan je čovjek da ponovno obavi hadž. Jer je njegov hadž nije bio u islamu. Pa kada bi čovjek 10 puta išao na hadž i obavio 10 hadževa u skladu sa sunnetom poslanika s.a.v. bez jednog propusta. I nakon toga primi islam. Kaže, taman, lijepo, ja sam obavio 10 hadževa, sad sam musliman, kažemo, jeste musliman, jesi, međutim, hadž ti nije validan i to što si činio prije islama nije ti primljeno, moraš ići ponovo obaviti hadž u islamu. Da to bude, znači, hadž islama kojim ćeš skinuti obavezu hadža sa sebe, znači, u potpunosti. A hadž prije, znači, islama nije validan. Iz toga su islamski učenjaci jednoglasni u mišljenju da primanje islama mora prethoditi obavljanju hadža. U protivnom, hadž nije validan. U protivnom, hadž nije validan. Mora čovjek, znači, prvo primiti islam i nakon toga obaviti hadž. Pa je prvi uvjet obaveznosti hadža islam. Islam. Jer nemusliman, on je obavezan hadžom, ali prije toga je obavezan da primi islam. Po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka, nemuslimani su isto tako zaduženi praktičnim dijelovima islama. I namazom, i postom, i zekijatom, oni su dužni da to čine. Obavezani i odgovarat će na sudnjem danu. Neće odgovarati samo za to što nisu vjerovali, nego odgovarat će što to nisu obavljali. Ali da bi ih obavili i da bi ti ibadeti bili ispravni primljeni, moraju prije toga primiti islam. Prvi, znači, uvjet jeste islam. Drugi uvjet jeste razum. Jeste razum. Pa ako bi umno poremećena osoba obavila hadž, hadž ne bi bio ispravan. Iako ta osoba u osnovi nije zadužena hadžom. Jer osoba koja ima manjkav razum, ne može shvatati, ne može razmišljati, ne može krnjav razum, luda osoba, ona nije zadužena šerijatskim propisima.
jer za šerijetske propise treba razum. I to je ono čime je uzvišeni, zato je uzvišeni Allah, on je dao razum ljudima i džinima i obavezao i šerijetskim propisima. Životinjama nije dao razum, onakav kakav je dao ljudima i džinima. Jel tako? Imaju životinje ograničen razum, međutim nemaju ono što imaju ljudi. I ne mogu shvatati što mogu shvatiti razumjeti ljudi. I zato nije zato nije obavezao propisima osim ljude i džine. Iako sve slavi i hvali uzvišenog Allaha azza wa džel. Razum. Uvjet obaveznosti hadža i uvjet ispravnosti hadža. Došlo je u hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha, koga bilježi imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trojici se ne pišu djela. Tri skupine ljudi, njima se ne pišu djela dok ne dođe do promjene. Onaj koji spava dok se ne probudi. Lud dok se ne opameti, to je to, znači nema razuma. I maloljetan dok ne dostigne punoljetstvo. Dok ne dostigne šerijetsko punoljetstvo. Takvima uzvišeni Allah ne piše djela. Jer su ljudi obavezani po ispravnijem mišljenju koga zastupa većina islamskih učenjaka, kako spominju imam Ibn Ređeb i drugi pravnici, ljudi su zaduženi šerijetskim propisima od punoljetstva. Od šerijetskog punoljetstva. Znači, ne govorimo od punoljetstva, jel tako, da napuni 18 godina. Jer ljudi po islamu bivaju punoljetni prije toga. Pa su obavezani, znači, od tog vremena. I od tog vremena im se pišu, od tog vremena im se pišu djela. Što ne znači da neće praktikovati nešto od tih obreda prije toga, radi privikavanja, da se nauče i tako dalje, svakako. Međutim, obavezan je od tog vakta. Trojici se ne pišu djela. I zato nema razilaženja među islamskim učenjacima, a da hadž nije ispravan osobi koja je luda, koja nema razuma. Nije ispravan taj hadž. Taj hadž nije akceptiran i ako jednoga dana osoba popravi se njeno stanje po pitanju razuma, dužna je znači da obavi hadž, a da obavi drugi hadž. Jer prilikom obavljanja ovog ibadeta osoba nije imala razum. Ne može nijetiti. Za hadž treba nijet, da to bude radi Allaha. Kako ludoj osobi dokazati da treba nijetiti nešto radi Allaha? Kad ona ne zna ni svoga gospodara, svoga stvoritelja, nije spoznala, niti može spoznati, niti može do te osobe, znači doći, niti joj se može dostaviti, ti podaci joj se ne mogu dostaviti, da bi mogla ispravno vjerovati. Pa kako onda obavezati je nečim što ta osoba nije u stanju. Znači imamo, spomenuli smo dva uvjeta. Imamo islam, prvi uvjet je islam i drugi uvjet je razum. Da bi čovjek znači mogao upotpuniti, jel tako, i da bi od njega bili prihvaćeni ti ibadeti koje čine. Imamo i druge uvjete obaveznosti hadža, koji se u jednom detalju razlikuju, neki od tu uvjeta, znači među tim uvjetima postoje znači izvjesne razlike, ili postoji jedna bitna razlika, o čemu ćemo, inša Allah, htjela govoriti u našem narednom predavanju, moleći stvoritelja Tebarake o Teala da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika, da nas učvrsti u praktikovanju ovih temeljnih islamskih obreda i da nam omogući uskoro obavljanje hađa uz Allahovu pomoć. Allahu Teala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.